Ruska vojska uništila je skladište municije oružanih snaga Ukrajine u pravcu Donjecka. Šef pres centra Jug grupe Ivan Bigma saopštio je da u rejonu naselja Pobeda artiljerci su uništili uporište oružanih snaga Ukrajine u selu Ostroje. Pogođeni su položaji militanata kao i top D-20. Pored toga, u rejonu Belogorovke vojska je hicem ATGM-a uništila zemunicu i nacionaliste koji su se tamo nalazili. Ranije tokom dana šef pres centra grupe Centar Aleksandar Savčuk rekao je da su jurišni avioni i teški sistemi za bacanje plamena Solcenpek oružanih snaga Ruske federacije pogodili ljudstvo oružanih snaga Ukrajine u pravcu Krasnolimanskog. Prema njegovim rečima, neprijatelj je pretrpeo gubitke i u ljudstvu i u opremi. Pored toga, 8. aprila ruske trupe su uništile 3 skladišta municije i raketnog i artiljerijskog naoružanja oružanih snaga Ukrajine u oblastima Donjecke narodne republike, Hersona i Zaporožja. Osim toga, ruska avijacija i artiljerija su za dan pogodile 92 ukrajinske artiljerijske jedinice i ljudstvo i opremu u 114 okruga. Također su srušene 2 mosta. Nakon mosta u Černigovskoj, drugi je srušen na reci Žerebec u Luganskoj narodnoj republici. Rekonstrukcija ukrajinske infrastrukture se nastavila.